Preminuo Dragan Marković Palma, predsjednik Jedinstvene Srbije. Posle kraće bolesti, večeras 22. novembra 2024. godine, u 64. godini preminuo je Dragan Marković Palma, predsjednik Jedinstvene Srbije, narodni poslanik i predsjednik Skupštine grada Jagodine, saopštio je njegov PR tim. Dragan Marković Palma je rođen 2. maja 1960. godine u selu Končarevo kraj Jagodine. Privatni je preduzetnik i osnivač ATP preduzeća Palma, u čijem je sastavu i televizija Palma Plus. Bio je narodni poslanik u pet mandata, a 2003. godine bio je i poslanik i u Skupštini Srbije i Crne Gore, osnivač i predsednik stranke Jedinstvena Srbije. Ušao je u politiku 1993. godine kada je postao član stranke Srpskog jedinstva, koju je osnovao vođa tadašnjih srpskih dobrovoljaca Željko Ražnatović Arkan. Od 2004. godine nalazi se na čelu grada Jagodine i tamo je diktatorski vladao već dve decenije. Pre tri godine je došao u fokus javnosti zbog sumnje za podvođenje maloletnice, ali taj slučaj nikad nije naišao na epilog pred sudskim organima. Naime, dugogodišnji predsjednik Jagodine Dragan Marković Palma svojim prijateljima i koalicijnim partnerima iz socijalističke partije u varoši okolini godinama priređivao žurke na kojima su usluge pružale beogradske curice od 15, 16 i 17 godine. Tako su naime pisali mnogi mediji u Srbiji, a čak i u inostranstvu. Smrću Dragana Markovića Palme polako odlazi čitava jedna generacija političara koji su stasali uz Slobodana Miloševića uz pomoć državnih službi. Bio je uvek u svaki režim. Posle pada Slobodana Miloševića priklonio se petooktobarskim vlastima, a dolaskom Aleksandra Vučića na vlasti bio je verni saveznik Srpskoj naprednoj stranci. Uvek u vlasti, nikad u opoziciji, Dragan Marković Palma je postao simbol one tužne Srbije koja je prodala dušu đavolu. Stara dobra vest za početak zime, a to je totalni kolaps na autoputu Miloš Veliki. Sneg koji je ovog petka počeo da pada širom Srbije napravio kolaps, a saobraćaj je obustavljen na autoputu Miloš Veliki. Fotografija prikazuje totalnu obustavu saobraćaja, objavljena je na društvenoj mreži medija portala i na njoj se može vidjeti da saobraćaj potpuno stoji, a pojedini vozači su izašli iz vozila. Identična situacija u drugim krajevima Srbije, pa je tako saobraćaj bio obustavljen i na Iriškom vencu. Saobraćaj je otežan i preko Banstola u smeru prema Inđiji, vozila se ne kreću. Smer prema Sremskim Karlovcima je prohodan, ali izuzetno usporen. Objavio je Novi Sad uživo na svom Instagram nalogu. Kako građani javljaju zastoji na ulazu u Irig gde su formirane dugačke kolone, a u mestu Štitar jedan autobus je sleteo s puta. Izvor Direktno. A na Adi gori most. Kako se vidi na snimcima objavljenim na društvenim mrežama, vatra i gust dim kuljaju na sve strane, izazivajući uznemirenje među građanima. Za sada nema zvaničnih informacija o uzroku požara, niti o eventualnim povređenima. Na terenu su vatrogasne ekipe koje rade na gašenju vatre i obezbeđivanju sigurnosti okolini mosta. Saobraćaj na mostu je obustavljen dok traju intervencije. Nadležne službe apeluju na građane da izbjegavaju ovaj deo grada i prate uputstva policije. Na terenu su vatrogasne ekipe koje rade na gašenju vatre i obezbeđivanju sigurnosti u okolini mosta. Blokada Vučićeve SS divizije izazvale su incidente na više blokada i došla do tuče. Tokom blokade saobraćaja u Takovskoj ulici ispred zgrade RTS-a došlo je do incidenta oko podneva, pošto jedan od botova Aleksandra Vučića izašao iz automobila i nasilno uzimao kišobrano od okupljenih i bacao papire sa imenima stradalih u nesreći u Novom Sadu. Tokom gužve neko od građana je koristio i biber sprej, posle čega je došlo i do tuče. U tom delu grada nije bilo uniformisane policije. Prilikom odavanja pošte na stradalima došlo je do tuče između okupljenih građana, studenata i profesora sa FDU sa jedne strane i besnih vozača, a zapravo organizovane SNS falange Aleksandra Vučića sa druge strane. Neki od njih su zbog toga izašli iz automobila i počeli da se obračunavaju sa okupljenima na skupu. Krenuli su da vređaju, a potom se i pesniče nasumično.
Kako javljaju očevici, udarili su odrasle muškarce, a udarce je dobilo i nekoliko mlađih devojaka. Pesnicom je udarena i novinarka TV Nova. Incidenata je bilo i u Novom Sadu. Odmah je na režimskim medijama počeo spin o nasilnicima iz opozicije koji biju i maltretiraju građane. Pokret obnove Kraljevine Srbije POKS osudio je danas govor mržnje predsjednika Srbije Aleksandra Vučića i izjavu da su opozicionari prilikom hapšenja skičali kao svinje. Podsjećam predsjednika da je rumunski diktator Nikola Čaušesku u jednom momentu bio gospodar cele države, imao pod sobom vojsku, policiju, tužilaštvo, sudstvo, sve medije, a u drugom momentu je skičao kao svinja kada ga je narod uhapsio i zadovoljio pravdu, izjavio je zamenik predsjednika POKS-a i narodni poslanik Dušan Radosavljević. Podsjetio je na narodnu izreku da batina ima dva kraja. Svakoga na kraju sačeka ruka pravde, zemaljske i nebeske, i one koji su rasprodavali zemlju, svesno pokušali da je truju, pljačkali narod i svojim javašlukom i koruptivnim radnjama izazivali tragedije. Zato se ne treba nikome podsmevati u nevolji i muci, naročito kada misliš da si trenutno mnogo jak i moćan, poručio je Radosavljević. Vučić je gostujući u četvrtak na RTS-u rekao da više neće biti ostavki, što je direktna poruka opoziciji da Vučević ostavku dati neće. Gotovo je s ostavkama, nadležni organi će da rade svoj posao što se tiče krivične odgovornosti i neka ga rade potpuno slobodno, neka hapse još 100-150 ljudi koliko hoće, izjavio je Vučić. Smene pak nije pominjao, pa se postavlja pitanje hoće li Vučević možda biti sklonjen sa funkcije ili će ostati na njoj. U odgovoru na ovo pitanje ne treba zanemariti bliskost njih dvojice, Vučić ga je na RTS-u nazvao drugom prijateljem i bratom. Vučević je važnost za Vučića potvrđuje i Dragomir Anđelković, politički analitičar koji podsjeća da Vučević nije običan izvršilac volje Aleksandra Vučića. On je i poverenik njegovog brata Andreja, stoga je Vučevićeva pozicija u hijerarhiji poslužitelja vladajuće porodice vrlo visoka. On je u političkom smislu ono što je u viktorijanskoj Engleskoj bio omiljeni butler nekog od članova kraljevskog doma. Otuda pozicija mu je relativno čvrsta. Neće lako biti žrtvovan, što svakako ne znači da ga se braća Vučić neće odreći ako procene da je to cena njihovog daljeg opstanka na vlasti. To je za njih ipak prioritet, navodi on za danas. Kada je reč o građanima uznemirenim nedelima režima i opoziciji, Anđelković smatra da je razumljivo što traže smenu ili ostavku Vučevića koji glumi premijera. Ali ipak, ne treba da zaboravljaju da je srž vlasti u rukama porodice Vučić. Zato treba tražiti i ostavku predsjednika koji ne samo što uzurpira svoje poluge vlasti, već je vrši na štetu države i njenih stanovnika. Mi imamo najgoru kombinaciju autokratije i nesposobnosti, sugeriše on. Ko šta radi, bivša ministarka Zorana Mihajlović na sve načine pokušava da se vrati na veliku scenu. Branila je svojevremeno interese Rio Tinta pokušavajući da se tako dodvori Aleksandru Vučiću, a sada je otišla i korak dalje. Napala je opoziciju i osudila ponašanje poslanica ispred zgrade suda i tužilaštva u Novom Sadu. Zorana je svojevremeno bila u milosti Vučića pa je šetala iz ministarstva u ministarstvo. Međutim, onda je došlo do podela karata koja joj nije odgovarala, pa tako više nije bila ni deo vlade Srbije. Tada je bivša ministarka okrenula ploču pa je oštro udarila na Aleksandra Vučića i bivše saborce. Međutim, taj njen opozicioni status nije dugo potrajao, pa je ponovo krenula da se šlihta režimlijama. Svedoci smo kako je branila projekat Jadar i napadala na sve one koji su protiv Rio Tinta, da bi sada pokazala da može da ode još dalje. Jer prozvala je sada opozicione poslanice koje su zajedno sa svojim kolegama 3 dana blokirale ulaz u zgradu suda i tužilaštva u Novom Sadu, tražeći odgovornost za pogibiju 15 ljudi na železničkoj stanici u Novom Sadu, ali i puštanje uhapšenih demonstranata. I to je valjda toliko razljutilo Zoranu da je osjetila potrebu da na Instagramu isproziva opozicionarke pa između ostalog napisala: pretužno ponašanje žena poslanika ispred suda, bruka za sve žene, navela je Zorana objavivši potom i duži tekst u kome brani ovaj svoj stav. Poznati srpski tiktoker Sićve započeo je jednu od novih epizoda svog cirkusa. On je danas započeo štrajk glađu. A preneo je, naravno, Informer koji obožava da prenosi cirkuzanske akrobacije Gorana Vesića. Više tužilaštvo u Novom Sadu, podsjetimo, naložilo je juče hapšenje 13 osoba zbog tragedije na glavnoj železničkoj stanici,
1. novembra u tom gradu, a među uhapšenima su i dojučerašnji ministar građevinarstva i infrastrukture Goran Vesić, vršilac dužnosti direktora infrastrukture Železnice Srbije Jelena Tanasković i Anita Dimoski, VD pomoćnika ministra za železnički i intermodalni transport. A evo i kako izgleda nova ćelija gospodina Vesića, u kojoj se nalaze on i svi ostali uhapšeni funkcioneri koji su sa strane naravno vlasti. Za njih je luksuzno sve, dok je za demonstrante i studente i aktiviste koji su protestovali i tražili odgovornost zbog zločina koji se desio u Novom Sadu, oni nemaju naravno priliku da budu smešteni u ovakvim ćelijama. Za njih su ćelije nešto drugačije, o čemu je govorila i novinarka Ana Lalić. Kaže, pored kreveta se nalazi metalna WC školjka bez poklopca u kojoj se nivo prljavštine podigne do ivice izlivanja ukoliko bilo ko u susednoj ćeliji pusti vodu. O mirisima je neugodno i pisati. I poslednji preostali komad nameštaja jeste još kamera u uglu. Bukvalno ste hermetički zatvoreni i zvučno izolovani, bez ikakvog prozora i svetla, zbog čega gubite potpuno pojam o vremenu. Posledice boravka tamo, i to samo na jednu noć, su zaista traumatične. Ja od tada, recimo, imam problem da se vozim liftom, jer sam svaki put na ivici klaustrofobije, rekla je novinarka Ana Lalić. MUP Srbije krije od javnosti ko su sve kandidati za javnu funkciju direktora policije, ali je nova došla do saznanja nekih pojedinih policijskih funkcionera. Neki od njih imaju veoma živopisne biografije i poznatiji su po aferama nego po policijskom radu. MUP Srbije nije odgovorio na pitanje portala Nova RS o broju kandidata koji su se prijavili za radno mesto direktora policije, niti koliko ih je prošlo u drugi krug. Prema nezvaničnim saznanjima, Nova RS je došla do spiska kandidata koji su se prijavili za ova mesta, a svakako je najzanimljiviji sledeći kandidat. Jedan od najzanimljivijih kandidata je Aleksandar Mančić, načelnik odeljenja kriminalističke policije u policijskoj upravi Bor. Za njega se vezuje sve oko slučaja Danka jer su njegovi ljudi vodili istragu oko nestanka i navodnog ubistva dvogodišnje devojčice Danki Ilić u Banjskom polju kod Bora. Obojica optuženih, Dejan Dragijević i Srđan Janković, su povukli svoje iskaze date u policiji jer tvrde da su ih inspektori tukli tokom isleđivanja. Gore od toga je da su inspektori kojima je on načelnik direktno umešani i ubistvo Dalibora Dragijevića, brata optuženog Dejana, koji je prebijen do smrti u prostorijama policije u noći između 6. i 7. aprila, što je njega stanica i MUP pokušao da zataška u javnosti neistinitim saopštenjima. Njegovi ljudi do da danas nisu pronašli ni Danku Ilić, niti njeno telo. Sve više roditelja, nastavnika i učitelja se bune povodom agende Zdravitas, o kojoj već nekoliko dana izveštavamo na našem kanalu. Roditelji su napravili grupu Zdravitas nije za nas, koja večeras već ima preko 9000 članova. U grupi se raspravlja o temama koje se tiču Zdravitasa, a ujedno i objavljuju informacije koje administratori grupe dobijaju od roditelja i nastavnika širom Srbije. Smatraju da je u pitanju probni balon vlasti da sa ovom agendom provere kako će roditelji reagovati i zato misle da je od velikog značaja da se što veći broj ljudi odazove ovoj akciji i dostavi svojim školama zahteve za zabranu unošenja podataka o njihovoj deci u platformu Zdravitas. Oni takođe apeluju da se ljudi uključe i u grupu Zdravitas kako bi bili u toku sa najnovijim informacijama. Link do Viber grupe nalazi se u opisu sajta. Link do Viber grupe nalazi se u opisu videa. Berlin se priprema za veliki rat sa Rusijom, otkriveni su i detalji tajnog plana, piše Sputnik. U njemu su navedene sve zgrade i infrastrukture kojim je posebno potrebna zaštita iz vojnih razloga. Tada bi u slučaju rata na istočnom krilu NATO-a Nemačka postala centar za desetine hiljada, a možda i stotine hiljada vojnika koje treba prebaciti na istok. Navodi se u članku. Prema pisanju medija, Bundeswehr je nedavno počeo da priprema kompanije za buduću vanrednu situaciju na osnovu ovog tajnog plana. Tako je šef komandnog organa teritorijalne odbrane Savezne države Hamburg, Jorn Pliške, savjetovao na sastanku sa predstavnicima nemačkih kompanija da je najmanje 5 od svakih 100 zaposlenih budu obučeni za vožnju kamionima, da se snabdaju zalihama dizel agregata i unapred izrade plan za radnike u slučaju krize. Precizirano je takođe da u Bundeswehru ne smatraju plan završenim i nazivaju ga živim dokumentom, odnosno otvorenim za dopune.
Prošle zime su nemački mediji, pozivajući se na izvesni tajni dokument nemačkih oružanih snaga, Bundeswehr, objavili plan kako bi Rusija, prema pretpostavci autora, mogla da napadne istočno krilo NATO-a. Nemačko ministarstvo odbrane, komentarišući medijski izveštaje, saopštilo da je razmatranje čak i malo verovatnih scenarija deo svakodnevnih vojnih poslova. Zvanični predstavnici Ruskog ministarstva spoljnih poslova, Marija Zaharova, ironično je izjavila da je plan koji su objavili nemački mediji bio moćno prošlogodišnji horoskop za ribe u raku. Rusija poslednjih godina saopštava o neviđenim aktivnostima NATO-a u blizini njenih zapadnih granica. NATO proširio inicijativu i to naziva obuzdavanjem ruske agresije. Ranije u februaru ruski predsednik Vladimir Putin je u intervju američkom novinaru Takeru Carlsonu detaljno objasnio da Moskva neće napasti zemlje NATO-a i da to nema smisla. On je primetio da zapadni političari redovno zastrašuju svoje stanovništvo zamišljenim ruskim pretnjama kako bi skrenuli pažnju sa unutrašnjih problema, ali pametni ljudi savršeno dobro razumeju da je to laž. Bog, braćo i sestre, svi Srbi ma gde bili u svetu i svi ljudi dobre volje. Vi se nalazite na kanalima Srbin Info i Centar. Ovom prilikom želim da vas informišem da je YouTube omogućio pretplatu na našim kanalima. Time ostvarujete neke od pogodnosti. Takođe, ako želite da pomognete rad naše redakcije, možete uplatiti donacije preko platforme Patreon ili direktno na naš devizni ili dinarski račun firme. Instrukcije za plaćanje možete naći u opisu svakog našeg dinara. Pomaže Bog, braćo i sestre, svi Srbi ma gde bili u svetu i svi ljudi dobre volje. Vi se nalazite na kanalima Srbin Info i Centar. Ovom prilikom želim da vas informišem da je YouTube omogućio pretplatu na našim kanalima. Time ostvarujete neke od pogodnosti. Takođe, ako želite da pomognete rad naše redakcije, možete uplatiti donacije preko platforme Patreon ili direktno na naš devizni ili dinarski račun firme. Instrukcije za plaćanje možete naći u opisu svakog našeg dinara.